الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a upućeni, a koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći počivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu ve selam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim, na prošlim džumanskim hutbama smo govorili o djelima koja imaju za posljedicu kažnjavanje u grobu ili kažnjavanje u kaburu, u mezaru. U tim prilikama smo spomenuli nekoliko tih dijela, a svakako da postoje i neka druga koja mi nismo pobrojali, već smo mi izabrali samo ono što smo smatrali da je najpreče da se spomene. Ovdje se postavlja pitanje kako da se čovjek sačuva kaburske kazne. Postoje nekoliko uzroka ili sebeba da bi se čovjek sačuvao od kaburske kazne. Prvi, da se čovjek ostavi svih grijeha koji povlače za sobom kažnjavanje u kaburu, grobu. Svaki grijeh za koji se prijeti da će njegov počinioc biti kažnjavan u kaburu, vjernik bi trebao da se ostavi toga grija. I ovo je izuzetna važna stvar, da se direktno vjernik ostavlja grijeha koji su razlog da bude kažnjan. Druga stvar, obožavanje Allaha jednog jedinog. Obožavanje Allaha jednog jedinog je temelj naše vjere na kojem se izgrađuje sve ostalo. Osoba koja nema ovaj temelj, ni ostala dobra djela mu neće biti primljena. Zato je obožavanje Allaha ili ibadet samo Allahu jednom jedinom i ne pripisivanje njemu nekog ili nešto ravnim u bilo čemu, svejedno u njegovom gospodarstvu, u njegovim imenima i svojstvima i u pokornosti njemu, to je temeljna stvar kada je u pitanju da čovjek bude sačuvan kaburske kazne. U tom smislu uzvišeni stvoritelj Allah u Kur'anu Kerimu kaže: "Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Allah će postojanom riječju. Šta znači postojana riječ, kažu komentatori Kur'ana? To je šehadet la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Allah će tom postojanom riječju, tim šehadetom kod koga bude ispravan, učvrstiti vjernika, onoga koji vjeruje, na ovome svijetu i na budućem svijetu. Učvrstit će ga u trenucima smrti, da preseli s ovoga svijeta kao musliman. Učvrstit će ga u kaburu kada ga budu meleci pitali ko ti je gospodar,
i ko je poslanik ili čovjek koji ti je poslan i koja ti je vjera, Allah će ga učvrstiti preko tih riječi koje je živio na dunjaluku i Allah će ga učvrstiti na budućem svijetu. Zato je šehadet temelj bilo koje priče. Vjerovanje u Allaha jednog jedinog i ne pripisivanje njemu nikoga i ništa ravnim u svim stvarima koje su specifične za Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočenje da je Muhammed alejhiselam Allahov poslanik. Ko ima ovaj šehadet zajedno sa onim što proizilazi od ovog šehadeta, od značenja i ono na što on upućuje, takva osoba ima osnovu da izgrađuje ostala dobra djela. Međutim, ko to nema, ko to poništi, sva ostala dobra djela koja bude činio, neće od njih imati koristi, a Allah će ga preko ovog iskrenog šehadeta učvrstiti na ovome svijetu i na budućem svijetu i učvrstit će ga sigurno u kabur. Međutim, ako bude Allahu druge ravnim smatrao u bilo čemu i bude obožavao nekog drugog mimo Allaha i bude nečemu drugom davao prednost u odnosu na Allaha, onda takav neće biti učvršćen ni na ovome svijetu, časovima smrti, niti u kaboru, u grobu kad bude ispitivan, niti će biti učvršćen na budućem svijetu. Treća stvar koja je uzrok da čovjek bude sačuvan kaburske kazne, jeste ustrajnost u vjeri. Da čovjek bude u vjeri ustrajan, kad krene pravim putem, da ostane na taj pravi put. A ne da mu se desi, dođe klanja jednu džumu, pa ga onda 3 mjeseca nema. Dođe na jedan sedmični ders, onda ga 2 mjeseca nema više da ders. Dođe da uči Kur'an, dođe na jedan termin, onda ga 2-3 više nema. Dođe da uči arapska slova, onda ga više 2-3 termina nema. Da čovjek bude ustrajen u vjeri. To je garancija, ta ustrajnost. Da će Allah čovjeku učvrstiti i u časovima smrti, i da će ga Allah učvrstiti na budućem svijetu i da će imati zaštitnike. U tom smislu uzvišeni stvoritelj Allah u Kur'anu Kerimu kaže innel lezine kalu rabbuna Allahu thumme istaqamu. Oni koji kažu moj gospodar je Allah, to jeste Allaha priznaju za gospodara, kažu Allah je moj gospodar, thumme istaqamu, zatim ustraju na tome, ne popuštaju, ne ostavljaju propise vjere, kaže Allah je moj gospodar, krene pravim putem i ne vraća se nazad. Te tenezelu alejhimul melaike. Takvima će u času njihove smrti se spustiti meleci da ih učvrste, ela tahafu wala tahzenu. I reći će im nemoj da se bojite ni za čim da tugujete. To jeste, nemoj da tugujete zbog onoga što ostavljate iza vas. Niti da se bojite onoga što dolazi pred vama. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mi smo vaši zaštitnici na ovome i na budućem svijetu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala, onome koji u vjeri ustraje, kad mu dođu zadnji trenuci smrti, šalje meleke da ga učvrste u tim trenucima kad je čovjeku najteže. Časovi smrti su najteži trenuci koji mogu da zadese čovjeka na ovome svijetu. I to su posebni musibeti. Trenuci čovjekove slabosti. Trenuci kada je šejtan izuzetno jak i čovjeka napada s različitih strana, da ga u zadnjem trenutku odvrati od svoje vjere. I zato je u tim trenucima propisano da onaj koji je pored te osobe koja preživljava te zadnje trenutke svoga života, da ga podstiče na šehadet, da mu kaže izgovori la ilaha illallah. Zbog toga što šeitan ima poseban uticaj i pritisak na tu osobu u tome trenutku. I onda je propisano da mu kaže onaj koji je pored njega izgovori la ilaha illallah. Izgovori šehadet. Da mu zadnje riječi sa ovoga svijeta budu šehadet. I propisano je također u tome trenutku da mu sluči sura Jasin. Ne da mu sluči specijalno poslije smrti, nego u trenutku kad je bolestan, kad se razdvaja s ovim svijetom,
propisano je da mu se uči sura Jasin. Da dođe neko i da mu uči suru Jasin. U tim trenucima. Da ga podsjeća na Allaha subhanahu wa ta'ala. Njemu je najvažnije tad. U tome trenutku. Da ode u što boljem stanju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako ode u lošem stanju kod Allaha, neće nakon toga imat neke koristi da mu ti učiš šta god hoćeš. Ali ako ode u dobrom stanju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, onda se nadati da to što mu proučiš tako smrti uputiš dovu, udjeliš sadaku za njega, obaviš hač za njega ako nije obavio, obaviš umru za njega ako nije obavio i tako dalje, nadati se da i to bude korist za njega. Zato su ti trenuci posljednji čovjekovog života na ovome svijetu izuzetno važni. I onaj ko bude u situaciji da je pored takve osobe koja je bolesna, u toj situaciji lijepo je da ga podsjeća na šehadet la ilaha illallah Muhammeda Rasulullah, iako zna da mu uči suru Jasin. To nije obavezno, ali je lijepo za onoga ko zna. Dakle, onaj ko bude u vjeri ustraje. Ne jedan dan u džamiji pa ga nema 100 dana. Nego ustraje, krene i tu i ustraje. Klanja redovno, bori se, napreduje, ne vraća se nazad. Takvima Allah subhanahu wa ta'ala u času smrti kad im je najteže, kad ne može ti pomogne niko od ljudi, niko ne može tim trenucima ti pomogne ništa. I to izgovaranje šehadeta koje se daje čovjeku u trenucima smrti, to je blagodat od Allaha i to nije svakom dato. To je dato odabranim robovima da mu zadnje riječi budu la ilaha illallah i da ispusti dušu. Allah subhanahu wa ta'ala i kome zadnje riječi budu la ilaha illallah, on će ući u džennet. Kome zadnje riječi na ovome svijetu budu la ilaha illallah, ispusti dušu, takva osoba po riječima poslanika, ali za samo ulazi u džennet. Međutim, treba zaslužiti to. Treba taj la ilaha illallah živjeti, dok je čovjek u snazi, dok čovjek može. A ako to budeš tad živio, nadaj se da te Allah učvrsti u tim teškim trenucima, zadnjim trenucima tvoga života na ovome svijetu. Međutim, ako to ne bude živio, onda ima velika mogućnost da te riječi nećeš moći izgovoriš, koliko god da te neko na to bude podsticao. Sljedeća stvar koja je uzrok da čovjek bude sačuvan u grobu jeste da obavlja namaz, da izdvaja zekijat, da posti svakako obavezni post, prije svega post mjeseca Ramazana i mimo toga dobrovoljni post, onaj ko može. Izdvajanje sadake, čuvanje rodbinskih veza i dobročinstvo uopće. Bilježi Ibn Hibban od poslanika alejhi selam da je kazao, kada se čovjek stavi u mezar, kada se čovjek stavi u grob i njegovi drugovi se vraćaju kući, oni koji su ga ispratili, on čuje njihove korake. Ako je vjernik, namaz će mu biti stavljen pored njegove glave. Ako je vjernik, zekijat će biti stavljen sa njegove lijeve strane. A post sa desne. A sadaka, održavanje rodbinskih veza i općeno činjenje dobrih djela će biti stavljeno kod njegovih nogu. Zatim kaže poslanik alejhi selam, pa kad mu priđe kabursko iskušenje, sa strane njegove glave, namaz će mu zabraniti i reći će mu, ovuda ne možeš da prođeš. Kada mu dođe kabursko iskušenje sa strane njegovih nogu, onda će sadake koje je udjeljivao, održavanje rodbinskih veza, dobro koje je ljudima činio, spriječiti to iskušenje, pa će mu reći, ovuda ne možeš da prođeš. Također zekijat, također post. I na taj način je osoba uz Allahovu pomoć subhanahu wa ta'ala sačuvana kaburskih kušnji. Iz ovoga se razumije ogromna korist, a to je da što čovjek bude više klanjao i što njegov namaz bude ispravniji i iskreni, to će mu biti jača zaštita u tome trenutku. Što njegov post bude ispravniji i iskreniji, bit će mu jača zaštita u tome trenutku.
što njegov zekijat bude ispravni i iskreni, bit će mu jača zaštita u tome trenutku. Što njegove sadljake koje je izdvajao, udjelivao, i njegovo dobročinstvo i održavanje rodbinskih veza bude iskrenije, u toj mjeri će mu Allah dati da bude sačuvan u kabru. Zato je izuzetno važno čovjeku dok može, dok je živ, dok je u stanju kako smo mi sad, da maksimalno poradi na sebi i svojim djelima, to jeste da ovih djela ima što više. Kako bi se na taj način zaštitio u kaburu, kako bi se na taj način zaštitio u grobu. I druga korist, ono što radiš od dobrih djela, to ne treba nikomu osim tebi. To što klanjaš, to što si danas došao na džumu, to nama ovdje prisutnima nikom ne treba. Došao, ne došao, to je tvoja stvar. Ako dođeš, ti imaš seva. Ako ne dođeš, imaš grije, to je tvoja stvar. To hoćeš ti izdvajati sadaku, to je tvoja stvar. To hoćeš ti izdvajati zekijat, to ćeš ti postiti ili neći postiti. Korist i štetu imaš ti. Allahu to ne treba. Allahu, tvoj ibadet ne treba. U smislu da budeš najbogobojezni čovjek, to Allahovu vlast neće uvećati. Da budeš najveći griješnik, to Allahovu vlast neće umanjiti. Da budeš najbogobojezni čovjek, to je tvoja stvar. I to se tebi vraća. I korist od toga što radiš, imaš na ovome svijetu prije svega, onaj koji je Allahu pokoran i klanja i posti i izdvaja zekijat i dobročinitelje i udjeljuje i održava rodbinske veze, Allah će mu dati na ovome svijetu da živi lijepim životom. Kur'an kaže, a Allah subhanahu wa ta'ala će onima među vama koji budu vjernici i vjernici i budu učinili dobra djela, dati da žive lijepim životom. To je posebna nagrada koja je data vjerniku. Onome koji je pokoran, da živi lijepim životom, da se lijepo osjeća, da u svemu što ima uživa, da ima bogatstvo u srcu, imao više, imao manje, nije mu to problem. Sa onim što ima, njemu je lijepo, prijatno je, Allahu je zahvalan subhanahu wa ta'ala. Nema nekih nervoza, nema, jednostavno s te strane ga Allah subhanahu wa ta'ala zaštiti. Razumije kako život funkcioniše, razumije šta je svrha njegovog stvaranja, razumije šta znači ako ga Allah iskuša da nema imetka, razumije šta znači ako mu Allah oduzme dijete, razumije šta znači ako mu Allah usmrti oca, razumije šta znači ako mu Allah usmrti majku, razumije ako znači da posao ne može da funkcioniše, razumije ako na poslu izgubi određenu svotu novca. Sve mu je to jasno i on to razumije. Dok ljudi koji nisu vjeri po pitanju iskušenja u miru od muke, ne znam šta će sa sobom, ne postoji tableta koji može da ga smiri, vjernik se smiruje uz to vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala i uz šesti imanski šart, a to je da sve što se događa i biva, kako god, Allahovom voljom i njegovim određenjem, tačka. I to je taj smiraj. A to nije dato svim vjernicima. Zbog toga to što vjeruješ, ti od toga imaš koristi. Biće ti lijepo na ovome svijetu. Allah će dati posebne užitke duševne, koji ne mogu nigdje da se kupe. Ne postoji mogućnost da kupiš. Koliko god para imaš sad, koliko god imaš imetka, da kupiš jednu minutu rahatluka duševno, da ti je lijepo, da su ti proširena prsa, da si zadovoljan sa ovim što imaš, to ne možeš da kupiš. Nigdje. Ni za kakav novac. To Allah daje vjernicima. Onome kome on hoće. Pa ako si vjernik, to ti je nagrada još na ovome svijetu. U kaboru Allah će dati da te ta djela čuvaju do ovih kaborskih iskušenja, a na budućem svijetu svakako će te Allah subhanahu wa ta'ala uvesti u džennet. Tako da učinjenje dobrih djela, onoga što ti radiš, razumi to na takav način. Ovo što klanjam, klanjam za sebe. I ja imam od toga koristi. Ovo što dajem, ja ne dajem drugome. Dajem za sebe. Ono što udjeljujem, udjeljujem za sebe. I ako to ima tu drugu dimenziju da se neko pomaže, ali suština jeste da ti to radiš za tvoje dobro, prvenstveno. Jer očekuješ sevap od Allah subhanahu wa ta'ala. Izdvajam zekijat, dajem za sebe, nešto neko treba da me tjera.
Nešto treba, sad treba neko da mi citira neke ajete, hadise, pa kazne, pa ako ne dadneš, pa vamo, pa ta... Zbog toga što je to moje dobro i za moje dobro. I mnogo je važno to vjernik u životu razumije, mnogi ljudi to ne razumiju. Nego šta god radi, će neko da mu kaže fala, očekuje od nekog fala. Uradi ne, klanja se, treba neko da te drži na glavu. Uradi nešto, treba sad neko da ti, e, ti si, da nije tebe. Udijeli evala ti, da ne bi ti, da ti ne dade ništa, samo ti. Očekuje, šta će ti to? Šta će ti to? Očekuj nagradu od Allaha i budi svjestan da to radiš za sebe. Kad si svjestan da radiš za sebe, za lepotu na ome svijetu, da te Allah sačuva u kabru i za džene da budućem je svijetu, onda se kod čovjeka javlja iskrenost i javi se ogromna snaga koju ljudi ne mogu da razumiju. Odakle čovjeku snaga da toliko radi? Odakle čovjeku snaga da toliko udjeljuje? Ljudi se čude kako to? Kako neko može da da toliki metak? Zna što dalje i zna zbog čega dalje i zna da će mu to biti razlog lijepog života na ome svijetu i da će ga to za Allahu pomoć čuvati u kaburu i da će mu biti uzrok ulaska u dženet na budućeme svijetu. Sljedeća stvar koja je uzrok da čovjek bude sačuvan u kaburu jeste da bude stražar na Allahovom putu, da čuva granice muslimana, da štiti muslimane, da štiti njihovu djecu, da štiti njihove žene, da štiti sve one koji su u muslimanskoj državi, koji su pod ugovorom sa muslimanima. Radi se o nemuslimanima. Onaj ko bude na Allahov putu stražario, bude čuvao, on će biti sačuvan te kaburske kazne. I beleži se da je poslanik Ali se sram kazao, kada osoba preseli, zapečate mu se dobra djela. Nema više mogućnost da učini dobro djelo. Gotovo više. Osim osobe, kaže, koja stražari na Allahovom putu, njemu se djelo uvećava i do sudnjega dana i bit će sačuvan kaburske kazne. Kada čovjek umre, zapečate mu se dobra djela, to jeste, nema više mogućnost da učini dobra djela. Osim osobe koja stražari na Allahovom putu, njegova djela traju do sudnjega dana i bit će sačuvan kaburske kazne. Sljedeća stvar jeste onaj ko uloži svoj život na Allahovom putu, izgubi svoj život na Allahovom putu, također će biti počašćen da nema kaburske kazne u kaburu onda kada se drugi budu kažnjavali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, između ostalog, šehidu je dato 6 stvari koje nisu date drugom. Jedna od njih jeste da će biti zaštićen kaburske kazne. I posljednja stvar koju ću vam spomenuti, koja je razlog da čovjek bude sačuvan, jeste dobro. Da moliš Allah subhanahu wa ta'ala što više možeš, da te sačuva kazne u grobu. A posebno da moliš na tešehudu, na zadnjem sjedenju, nakon što proučiš etehijat, nakon što proučiš salavate, nakon salavata je period kad se dovi, upućuje se dove. U Mihalu je poznato da se uči dova Rabbena atina fid dunja hasenete. Treba učiti tu dovu, nije sporno. Tad, nakon salavata se također uči dova, koji je poslanik sa selam učio i preporučio da se uči u tome trenutku, to jest u tome vremenu, nakon salavata, u kojoj se kaže Allahu moj, sačuvaj me od kazne u kaburu, u grobu. Sačuvaj me od dunjalučkih iskušenja, od iskušenja smrti i sačuvaj me od Mesihi Deđala. Iskušenje koje će pojaviti pred sudnji dan i on je od velikih preznaka sudnjeg dana, to je tema sama za sebe. Dakle, na tešehudu, nakon salavata, da se traži zaštita na ovaj način koji je to spomenuo poslanik alejhi selam. I nakon salavata je vrijeme za dovu. Tad je propisano da se dovi. Može da uči insan dova koliko god hoće nakon salavata. Učiš Rabbenatina i učiš ovu dovu, i ako znaš neku treću, i četvrtu, i petu, u tome periodu je vrijeme dove. U tome periodu je vrijeme dove i učiš dove onoliko koliko imaš potrebe, koliko imaš potrebe za tim i nakon toga preselamiš. Svakako ko neko klanja kao imam,
on će povesti račun i neće otežavati onima koji su iza njega. Međutim, kad čovjek klanja sam, ima totalnu slobodu, da na zadnjem tome tešehudu prije nego što preselami, da moli Allaha nakon ettehijat, što pruči, nakon što pruči salavate, da moli Allah subhanahu wa ta'ala dovom Rabbena atina fid dunya, i to je izuzetno korisna dova koja obuhvata dobro i ovog i budućeg svijeta, i dovu koju smo mi spomenuli, i druge dove koje zna da ih uči na arapskom jeziku. Dakle, ovo je nekoliko sebeba, spomenuli smo 7 sebeba ili uzroka da čovjek bude sačuvan u kaboru. Prvi je da se ostavi grijeha, koji su razlog da bude kažnjavan u kaboru. Drugi sebeb ili uzrok jeste da obožava Allaha jednog jedinog. Treći, da bude ustrajen u svojoj vjeri. Četvrti, da klanja, da posti, da izdvaja zekijat, da daje dobrovoljnu sadaku, da čuva rodbinske veze i da čini uopćeno dobro ljudima. Peti jeste da stražari na Allahovom putu. Šesti, da svoj život položi na Allahovom putu. I 7. stvar jeste da upućuje dovu Allahu subhanahu wa ta'ala što više, a posebno na tešehudu i taj položaj kad klanjamo. Mi to kod nas ima se običaj se kaže na sjedenje. Može se kaže na sjedenje smeta, ali je lijepo da se nauči taj arapski izraz tešehud. Prvi tešehud i drugi tešehud. Kod namaza koji imaju 4 rekiata, nakon prva 2 rekiata se sjedi, to zove prvi tešehud, i onaj prije selama se zove drugi ili zadnji tešehud. Treba se navikavati na ove arapske izraze kako bi vam bilo i lakše da razumijete hutbu ili govor imama, koji nekad koristite arapske izraze smatrajući da oni koji ga slušaju su to već su naučili. Nije teško da se nauči, znači na tešehudu, prije selama, nakon etehijat, nakon salavati, upućuje se dova koju smo spomenuli i druge dove koje čovjek želi da uputi. Kažemo Allaha, molim, da oprosti meni vam upelje. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallahu alaihi wasallam. U drugom dijelu hutbe samo da vas podsjetim da upis za umru još traje, dakle ima još neki samo 10 mjesta, i zbog toga što smo broj mjesta povećali u odnosu na ranije godine, da ranije smo vodili 49 umraša, ja bi bio 50 kao vodič, ove godine smo povećali broj za 10 zbog transporta tamo u Saudijskoj Arabiji prilikom obavljanje umre i zijareta i svega onoga što se tiče umre. Dakle, otprilike ima još nekih 10 slobodnih mjesta, oni koji žele neke se jave, mora da se požuri vezano sa tim prijavama, nije zbog nas, nego zbog cjelokupne organizacije. Znate kakvi problemi ima u svijetu, pokušavamo da odemo odavde iz Luksemburga, idemo preko turske kompanije. Problemi u svijetu to otežavaju dodatno, malo je avionskih karti, mora što prije da se reaguje, mora što prije da se kaže koliko nas ima da bi mogli da se organiziramo onako kako treba. U svakom slučaju, otprilike još nekih 10 mjesta ima slobodnih, oni koji žele neka se prijave. Velika je stvar, velika je blagoda da čovjek obavi umru. Onaj kome Allah subhanahu wa ta'ala obećao, trebao bi da ode, ne bi trebao da čeka neka vremena, ne znam, hajde na redneću godine, hajde za tad i taču i tako dalje. Ko ne može, Allah ga ni ne duži, ali onaj ko može, trebao bi to sebi da priušti. Dakle, to što čovjek uplati od novca je ništa u odnosu ono što dobija. Samo namaze u poslanikovoj džamiji, alejhi salam, svaki namaz koji se klanja u Medini, u poslanikovoj džamiji, farz namaz, je vredniji za 1000 puta od namaza koji se obavi u nekom drugom mjestu. Znači, jedan namaz, 5 vakata namaza u Medini, 5000 je to vrednije u odnosu na namaze koji se obave, na primjer, ovdje u Luksemburgu ili na nekom drugom mjestu, osim Mekije. U Mekije je to 100.000. Ogromna razlika. Jedan namaz je za 100.000 puta vrednije od namaza koji mi obavimo ovdje. Koliko čovjeku treba godina života da obavi 100.000 sabaha, 100.000 podne namazi, tako dalje. Ogromne su razlike, dobiješ to za ništa. Ako novac imaš, on je ništa u odnosu na ono što dobijaš. Da ne kažemo to što imaš priliku da posjetiš Medinu, da posjetiš džamiju poslanika alejhi salam, da poselamiš poslanika alejhi salam, da prođeš pored njegovog kabura, da mu nazoveš selam, da ga poselamiš,
da dođeš u kjabu, da tavafiš, da to vidiš, da dosetiš. Sve to ne može to niko da prenese, koliko god bio riječit, koliko god bio govornik, ne može da prenese, da dođe, mora čovjek da dođe da to vidi. Onaj kome je Allah dao, trebao bi to sebi da priušti. I ima ljudi kojima je Allah život na bolje promijenio nakon obavljanja umre. Ima ljudi koji nisu redovno klanjali, pa su otišli da umru, počeli da klanju redovno. Jer je nenormalno da stanuješ pored Kjabe i da čuješ ezana, da si ideš u hotel. Da ne znađeš da klanjaš muslimanima. I onda ljudi su proklanjali, na bolje se promijenili, šarali. Međutim, Allah je preko toga učvrstio. Kad čovjek sve to vidi, kad mu Allah dane da osjeti, čovjek se učvrsti preko toga. Stoga onaj kome Allah subhanahu wa ta'ala dao mogućnosti da može da ode. Onaj koji je u prilici, ne treba nikad priliku da prepusti da ne ode. Kad god možeš ideš, sad ima mogućnost, dobiju se turističke vize koje važe godinu dana. Od godinu dana, 3 mjeseca imaš pravo da je koristiš. Pa odeš sad, pa onda za 3 mjeseca ponovo. Što da ne odeš? Što ne bi otišao ponovo? Pa od 2 mjeseca opet. Koliko god možeš puta da odeš, ako ti je Allah dao imetka, da ne postoji neko drugo bolje putovanje, druga putovanja. Na ovome svijetu. Lepše, da se lepše osjeća, da te Allah rastereti od grijeha, da ti grijesi budu oprošteni, ne postoji na ovome svijetu bolje putovanje. Ko ima, nemoj da žali, i Allah subhanahu wa ta'ala svakako će mu uvećati, od koristi umre jeste da će Allah, onoga ako bude išao na umru, da će ga sačuvati siromaštva, i nikako nemoj da misli onaj koji daje novac, kaže, vala ja sada dam za sebe, ne znam, 2000 eura, da dam za djecu, da dam za ženu, to je 10.000 eura, to je silni novac, gdje ću ja to dam? Isti taj novac, sutra da je u pitanje, auto ti bi ga dao. Bez riječi, ili da je neka tvoja strast u pitanju. Imaš auto koje možda plaći 20.000, imaš 50, i kupiš ono od 50.000. I što bi rekao naš svijet, oko se na to mrdi. Daš taj novac, jer je to za nešto što tebi paše. Međutim, imamo s druge strane nešto što je posebno, ima utjecaj na tebe, na ženu, na djecu i tako dalje, njihov vjerski odgoj, to je priča sama za sebe. Stoga Allah subhanahu wa ta'ala molim da nam olakša da odemo ko Bog da inša, da nam Allah to sve ukabuli. Allah molimo da nam prosti grije, da nas sada u džene s poslanikom, ali sa salam, sa dobrima, sa učenima, sa šehidima. Allah molimo da pomogne muslimanu cijelu svijetu. Allahumma amin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة